34. hadis je hadis Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu ta'ala, koji kaže da je čuo Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam da kaže: men ra'a minkum munkara fel yugayirhu bijedih, ko od vas vidi neko zlo, neka ga otkloni rukom. Fa in lam yastati', ako ne bude mogao, fe bilisanih, onda sa svojim jezikom. Fa in lam yastati', ako ne bude mogao, dakle, ni svojim jezikom, fe bi qalbi, onda sa svojim srcem, wa zalike ad'aful iman, a to je najmanji stepen vid imana, vjerovanja. I hadis bilježi Imam Muslim. Dakle, ko od vas vidi neko zlo, neka ga otkloni rukom, ako ne može rukom, onda svojim jezikom, ako ne može svojim jezikom, onda svojim srcem, a doista je to najslabiji vid vjerovanja. Hadis je zabilježio Imam Muslim i zabilježili su četverica autora Sunena, Ibn Hibban, Imam Ahmed i mnogi drugi. Dakle, dovoljno što Imam Muslim zabilježio, hadis je vjerodostojan. Prošli puta je bilo, je li tako, Ebu Sa'id al-Hudri radijallahu ta'ala, 32. hadis je prenosio. La darar wa la dirar, nema potrebe da se o njemu mnogo spominje, je li tako, Ansarija je prenio je 1170 hadisa, živio je prilično dugo, 84 godine života, je li, i slično. Bio poznat po znanju, govorilo se da je jedan od najučenijih mladića Medine, ili tako. Spomenuli smo onaj primjer iz njegove skromnosti, da nije tražio ni od koga ništa. Hadis, nećemo se mnogo zadržavati, govori o bitnoj stvari. Govori o traženju da se čine dobra djela i da se ostave loša djela. Odnosno, dakle, govori nam hadis o uklanjanju zla. Na koji način se otklanja zlo? Na koji način se otklanja zlo? Kratko komentarišem riječi u hadisu, odnosno cijeli hadis. Došlo je men ra'a minkum munkara. Ko od vas vidi neko zlo? Ko od vas, muslimana? Muslimana. Ove riječi su upućene nama, muslimanima, vjernicima. Zato se na kraju spominje iman. Dakle, ko od vas, muslimana, vidi? Uvjet je da vidimo. Nije uvjet da istražujemo, uhodimo. Nisi zadužen za nešto tamo što se radi, da ti ideš ispitivati, provjeravati, utvrđivati, pa da to otklanjaš. Uvjet je da vidiš. Ili kažu da ti dođu pouzdane informacije toliko kao da gledaš. Da ti dođu svjedoci da se dokumentuje kao da gledaš svojim očima, da neko radi zlo. Tada. Iako opet kažu, kada se vidi svojim očima, onda negiraš rukom, jezikom ili na kraju srcem, ako ne možeš nikako drugačije, a kada ti dođu dokazi, jasni dokazi da neko čini zlo, kažu onda savjetuješ. Onda savjetuješ, onda ne negiraš, jer opet nije na istom stepenu. Kao kad vidiš i kao da, i kada ti dođe, jeli, pouzdan haber od svjedoka ili nekoga slično. Dakle, men ra'a minkum munkaran, ko od vas vidi? Nije dozvoljno ići uhoditi muslimane pod izgovorom naređivanja na dobro i odvraćanje od zla. Ne. Možda ponekad učiniš veće zlo nego što želiš. Poznat je slučaj Omer radijallahu ta'ala i drugi koji se spominju, jeli, kod ovoga. Kaže, neko zlo, ko od vas muslimana, dakle, vidi svojim očima zlo. Zlo koje je okarakterisano takvim, imenovano takvim u Kur'anu i sunnetu i oko čega su se složili muslimani. Ne ono što ti smatraš da je zlo. Pa čovjeka, jeli, napadaš, koriš, savjetuješ i slično. Ono za što postoji dokaz da je zlo. Ne ono što ja i ti možda smatramo da je zlo. U našim očima je zlo. Ne. Dakle, ono za što postoji dokaz. To se odvraća. Zašto postoji dokaz u Kur'anu i sunnetu da je dobro, dobro je. Zašto postoji dokaz da je zlo, zlo. Ne ono što ja i ti smatramo da je dobro ili što ja i ti smatramo, jeli, da je zlo. Bijedihi, sa svojom rukom. Neka otkloni sa svojom rukom. Dakle, kada neko od vas svojim očima vidi zlo po Kur'anu i sunnetu i oko čega se složili učenjaci, neka otkloni svojom rukom. Ako može.
ako neće proizvesti veće zlo. Ako ima ovlasti nad dotičnom osobom. Ako ima ovlasti nad dotičnom osobom, obaveza mu je. Dakle, roditelj kod djece, muž kod supruge, kod nekoga je obratno. Muž kod supruge, roditelj kod djece, ne znam, imam u džematu, ne znam, čovjek koji ima firmu kod svojih radnika i slično, jer ima ovlasti nad njima. I bit će pitan za to, je li tako kako je došlo u hadisu kod Buharije, kod muslima, kod Buharije na nekoliko 8 mjesta spomenuto, kod vas vidi, svi ste vi pastiri i svako će od vas biti pitan za svoje stado. Bićemo pitani. Dakle, to je u našoj ovlasti. Mi treba da, ako treba, i rukom. Dakle, ovo se ne odnosi na sve nas. Na onoga koji ima ovlast i na onoga ili onu situaciju koliko čovjek procijeni da neće izazvati veće zlo. Nije otklanjanje zla uvijek rukom, ne smije biti. Nekad se proizvede i izazove veće zlo. U redu je nijed, u redu je namjera, želja i ostalo, i bolite, ali ako ćeš proizvesti veće zlo, čuli smo prošli puta, šteta. Kako se otklanja šteta? Ne smije istom, ne smije većom štetom, samo može manjom. Pa Allah subhanahu wa ta'ala je zabranio da se psuju lažna božanstva, iako zaslužuju. Nije to psovka kako? Kakva je kod nas proširena psovka? Da neko ne misli, to je znači omalovažavanje, nipodaštavanje, jer zaslužuju. Takva božanstva koja se izdižu jeli, na stepen Allaha subhanahu wa ta'ala zaslužuju da im se to negira, da se omalovažavaju i smijavaju i slično. Međutim, Allah to zabranjuje da se ne bi on onda omalovažavao. Ne govorimo o psovci, jer psovka, kakva je kod nas proširena, to nije dozvoljeno nikome. Nemoj da prljaš svoj jezik od takve. E, na takav način, nema potrebe. Jeli? Znači, rukom, ako procijeniš da nećeš izazvati veću štetu, i naročito ako imaš ovlast, to ti je, dakle, obaveza. Ako ne može, dakle, ne možeš, nije u tvojoj ovlasti, proizvešćeš veće zlo i slično, onda febelisani, onda da ukoriš, da negiraš svojim jezikom. Da ukoriš, da negiraš svojim jezikom. Ako ne možeš ni to, onda svojim srcem. Onda da ukoriš svojim srcem, odnosno ne smiješ biti ravnodušan. I ovo je obaveza svih nas. Ovdje, dakle, nema proizvešću veću štetu. Tako, ovo je obaveza svih nas. Rukom nije u tvojoj ovlasti, ne možeš. Proizvešćeš veću štetu, dobro, nećeš rukom. Jezikom, opet ćeš možda proizvesti veću štetu, nemojte psovati da ne bi Allah bio psovan, proizvešćeš veću štetu, dobro, onda srcem. I to je obaveza svih nas. Obaveza svih nas. Niko ne može otvoriti svoje srce i zaprijeti. Niko ne zna šta je u tvome srcu. Dakle, obaveza svih nas je da srcem negiramo. Da srcem negiramo. وَذَلِكَ أَضْعَفُ الْإِمَانِ Dobro, što znači onda riječ? Onda je to najslabiji vid imana. Najslabiji vid imana ako čovjek može rukom, može jezikom, a ostavi samo srcem. To je najslabiji vid imana. Ne misli se, dakle, čovjek ne može ni rukom, ne misli ni srcem, ne može rukom, ne može ni jezikom, može jedino srcem i to je najslabiji vid imana. Ne, to je ono što mu je preostalo. I to je obaveza. Kako da to bude najslabiji vid imana kad je obaveza to? Ne može ništa drugo. Ali čovjek može rukom, ne radi. Može jezikom, ne radi. Ograniči se samo na srce. Na srce, prolazi pored birtije, nikad ništa jeli, ne govori ljudima, ne savjetuje, ne doturi, nego samo srcem osuđuje. To je vadalik, alofu liman. To je najslabiji vid imana. Misli se, dakle, na to. Pa dakle, što se tiče poruka iz ovoga hadisa. Vidimo, dakle, da je otklanjanje zla i naređivanja dobra. Dakle, ovaj hadis i govori o jednom i o drugom. Ukoliko se vidi zlo, treba ga suzbiti i posavjetovati na dobro. Ukazati na dobro. Pa je, dakle, vidimo da je riječ o muslimanima, da je riječ, spominje se iman. Tako je naređivanje na dobro i odvraćanje od zla jedan od dijelova imana. Dijelo jedan od ogranaka imana. Kao što je vjerovanje u Allaha najveći ogranak imana, isto tako kasnije
dolazi naređivanje na dobro i odvraćanje od zla, to je od dijelova imana. To je svojstveno vjernicima. To je jedna od osobina vjernika. Je li to obaveza svima ili nije, kao što je poznato, učenjaci se razilaze. Da li je obaveza svim vjernicima da naređuju na dobro i odvraćaju od zla? Obaveza, odnosno ako to ne bi činio, bio bi griješan. Postoji razilaženje kod islamskih učenjaka, ispravnije da je to stroga, obligatna dužnost zajednice muslimana. Nisu svi. Nisu svi zaduženi. Međutim, ponekada onaj koji nije zadužen time može biti. Ako u njegovoj sredini nema nikog učenijeg. Ako se on nađe u datoj situaciji, on je najučeniji od prisutnih. Onda je obaveza njemu da negira to zlo. Kao što je poznato, govori se, kada fard kifaje postaje fard ayn, kojim osobama, jeli, i slično. Kad, znači, dužnost zajednice spada i, dakle, prelazi na svakog pojedinca. Brojne su odlike i znači, za one koji naređuju na dobro i odvraćaju od zla. Jeste, nije obaveza svima, ali zato dolaze brojne vrijednosti i brojne odlike, čime se postičemo da nas što više bude u naređivanju na dobro i odvraćanju od zla. Pa prije svega to su činili poslanici. To je bila zadaća poslanika. Svaki od njih je dolazio i pozivao u dobro, odvraćao od zla. To im je bila glavna zadaća. A posebno, po tome se spominje poslanik alejhi selam, čak je po tome spomenuti u prethodnim knjigama, kako Kur'an govori, naćete u vašim knjigama poslanika koji je el-umi, koji je nepismen, koji pozivao da se čine dobra djela, da se ostave loša djela. Onda to je zasigurno osobina vjernika i obratno onaj koji ostavi naređivanje na dobro, odvraćanje od zla, a u mogućnosti je, pogotovo dakle onaj koji traži da se čini zlo, a zabranjuje dobro, to je osobina munafika. U suri Al-Maide Allah subhanahu wa ta'ala govori o vjernicima i o licemjerima. Vjernici su vjernicama prijatelji, zaštitnici, traže da se čine dobra djela, ostave loša. A kaže, munafici su munafikinjama, licemjeri su licemjerkama, zaštitnici i prijatelji traže da se čine zla, loša djela, a da se ostave dobra djela. Dakle, pa je to jedna od posebnih osobina nas vjernika i brojne druge, jeli, koristi vrijednosti naređivanja, traženja da se čine dobra djela, da se ostave loša djela. Čuli ste, malo prije sam govorio u suri Al-Hajj. Onaj koji bude pomagao Allaha i Allah će pomoći njega. Allah će pomoći one koji, ako im da vlast na zemlji, obavljaće namaz, izdvajaće zekat i tražiće da se čine dobra djela i da se ostave loša djela. Pomoć od Allaha dolazi zbog toga. Između ostalog, pozivanje u dobro i odvraćanje od zla. Pa vam je poznato u suri Ali Imran, govore brojni ajeti o tome, da je dobro zagarantovano ovoj zajednici, ummetu Muhammeda alejhi selam, sve dok budu pozivali na dobro i odvraćali od zla. Pa se na drugim mjestima u Kur'anu pozivanje na dobro i odvraćanje od zla spominje prije imana u Allaha, prije namaza, prije zekata i brojni drugi, jeli, koristi. Naši prethodnici su govorili, ko ostavi naređivanje na dobro a odvraća i odvraćanje od zla, a u mogućnosti je da to čini, izgubit će hejbet, izgubit će ugled, pa ga se neće ni dijete bojati. Ko ostavi naređivanje dobra i zabranjivanje zla, u mogućnosti možda obavezan je, možda je pozvan da to čini, a ne, okrene se od toga, izgubit će hejbet, izgubit će ugled kod ljudi, pa ga se čak ni djeca neće bojati. Jedan od prethodnika, Sufjane Sevri, koliko mi se čini, rekao bi, znao bi vidjeti na putu zlo, pa ga ne mogu otkloniti nikako, po ovom hadisu, vratim se kući i mokrim krv od muke. Mokrim krv, zbog toga što ne mogu da promijenim to zlo. I brojni drugi. Bio je upitan Huzejfe radijallahu ta'ala, reci nam ko je živi mrtvac. Ko je mrtvac? A hoda, još uvijek je živ, ali je mrtav u duši, pa je rekao onaj koji ne negira zlo svojom rukom, niti svojim jezikom, niti svojim srcem. Ravnodušan je prema zlu koji se čini pred njim.
Pa, dakle, od poruka ovoga hadisa jeste, dakle, da se izmjena zla biva ili njegovim otklanjanjem ili barem umanjivanjem. Ako možemo otkloniti, dobro je. Ako ne, onda barem umanjiti zlo. Kako rekao, moramo biti ubijeđeni da je pred nama zlo. Da je to otično djelo zlo. Zato treba biti ubijeđen na osnovu dokaza, ne na osnovu svojih prohtjeva i strasti. Rekao da se zlo mora vidjeti svojim očima ili čuti svojim ušima, prisustvovati tom zlu. I ovim redoslijedom treba otklanjati zlo. Rukom, ne možeš rukom, onda jezikom, ne možeš jezikom, onda ne možeš, dakle, nikako, onda svojim srcem moraš. Onaj koji negira zlo kod sebe mora da ispuni tri uvjeta. Da ima znanje, da bude blag i da bude strpljiv. Da ima znanje, dakle da je to zlo, da ima znanje kako otkloniti to zlo, da ne bude rukom, a nije pozvan rukom da ga otklanja, ili jezikom, a ne bira riječi i slično, dakle mora imati znanje. I u osnovi, dakle, ovo je kod svakog naređivanja na dobro i odvraćanje od zla, pozivanja i slično. U Allahovu vjeru. Da ima znanje, jer Allah dželle ve ala kaže u suri, je li tako, Jusuf, kojem 108. ajetu, kul hadihi sabili ed'u ila Allahi ala basiratin. Reci, ovo je moj put na kojim pozivam Allahu jasno sa znanjem. Pa komentatori kažu, šta znači ovo jasno sa znanjem? Da imam znanje, ono čemu pozivam da znam, da poznajem osobu i da poznajem metod kako ću ga pozvati. Isto i ovdje. Moraš imati znanje da je dotično djelo zlo, kako ćeš otkloniti dotično djelo i slično. Znači, ne može se bez znanja postupati. Nakon toga, da bude blag. Znači, blagim se riječima otklanja zlo, ukazuje na zlo. Riječima. Kad dođeš do riječi, onda riječima. I nema potrebe da se vraćamo na kuranske, hadijske tekstove koji govore o tome. Znači, nema dizanja glasa, nema hvatanja za prsa i slično. Time se ne rješava. فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا ha? Musa i Harun odlaze faraonu i Allah im naređuje. Recite im blage riječi, govorite mu blagim riječima. Nema boljih pozivača u Allahu vjeru, niti ima goreg nevjernika od faraona, međutim blagim riječima. Zašto poslije Allah subhanahu wa ta'ala kaže, ne bi li on uzeo pouku i pobojao se Allaha? Dakle, na takav način očekivati je da čovjek razmisli o svojim postupcima, koliki je asija, koliki je nevjernik, koliki je nezahvalnik, i dolaze mu najbolji ljudi i na takav način ga savjetuju i žele mu dobro, ne bi li on razmislio o svojim postupcima i pobojao se, vratio se Allah. Istrpljenje. Znači, ako ne prihvati, naprotiv, okrene se protiv tebe, od njega ćeš čuti i čuti i možda doživjeti. Zato ti je potrebno strpljenje. Onaj koji nema strpljenja, onaj koji nije blag, pogotovo onaj koji nema znanja, neka osudi svojim srcem i neka prođe. Neka ne proizvodi veće zlo. Vidimo, dakle, iz ovog hadisa, ako ne može, danas naša vjera ne opterećuje preko naših mogućnosti. E. Dobro, što se tiče pravila u negiranju zla, negiranjem zla se želi popraviti stanje, a ne izazvati smutnja. Znači, kada želimo ukloniti zlo, želimo ga uklonuti, a ne, dakle, da dovedemo do većeg zla, dovedemo do fitne i do smutnje. Negira se zlo koje se jasno vidi ili čuje, a ne, dakle, ono koje se otkrije uhođenjem. I dosta je, dva pravila. Zatim 35. hadis, koji se tiče svih nas. Definitivno.
Prenosi se od Ebu Hurajre radijallahu ta'ala da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La tahasedu, nemojte zavidjeti jedni drugima." Šta je zavist? Šta znači zavidjeti nekome? Željeti da taj dotični kome se zavidi da izgubi blagodati koje uživa. Ovaj hadis govori o mnogo čemu, sada koji će doći, govori o mnogo čemu, ali glavna poruka njega jeste jedinstvo, ujedinjenje muslimana, okupljanje muslimana. Poslanik alejhi selam u ovom hadisu spominje ono što nas udaljava jedne od drugih. To ne smije da bude pri nama. Ako bude, nema mogućnosti da se ujedinimo. Pa kaže, la tahasedu, nemojte zavidjeti jednim drugima. Kako da budeš rame uz rame sa onim koji želi da izgubiš sve što imaš? Zavidnik je onaj koji priželjkuje da blagodati koje uživaš, da ih izgubiš. I brojne su pogubne posljedice za tog zavidnika. Dosta je to što se suprotstavlja Allahovoj odredbi. Allah želi da imaš. I Allah ti je to dao, on ne želi. On se protivi. Dosta mu je. Dosta mu je to što prvi koji je pozavidio je bio Iblis. To je osobina Iblisa. To nikako nije osobina koja smije da bude pri vjerniku. Iblis je rekao, ene hayru min, ja sam bolji od njega, od Adema. Pozavidio. I prvi grijeh koji je učinjen na zemlji je učinjen iz zavisti. Ubistvo, je li tako? Rat između dvojice Ademovi sinova. Pa kaže, la te hasedu, wa la te nađešu. Neđeš je podizanje cijene prilikom prodaje. Da se dvojica dogovore i kaže, sutra je pijaca na Ormanici. Hoću da prodam auto. Vidi, moj auto ne vrijedi toliko, ali treba para. Aj dođi ti, predstavi se kao jedan od kupaca i podiži cijenu mome autu. Ja prodajem za toliko, ti reci, ne, vrijedi ono, evo. A ne želi da kupi. Samo da bi obmanuo druge koji žele da kupe po pitanju cijene auta i da podiže na takav način. Znači, ovdje se želi šteta nekome da napravi. Kako bi ljudi platili više nego što doista i vrijedi to auto, ta roba. Želi se šteta. Kako da budeš zajedno u safu sa onim koji ti želi štetu? Teško. To nas udaljava. Wala te bagadu, i nemojte prezirati, mrziti jedne druge. Kako da budemo jedinstveni, prezirimo jedni druge. Kaže, wala te daberu, i nemojte se okretati jedni od drugih. Svojim srcima, kasnije i svojim tijelima. Od nas se traži da budemo zajedno, da budu naša srca bliska i da budu naša tijela bliska. Ako želimo da povratimo naše zemlje i Allahove svetinje. A prezirati jedan drugog, okretati se jedan od drugog, zavidjeti jedan drugom, nikada. Kaže, wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd. I neka jedan ne prodaje na prodaju drugoga. Odnosno, da prodam nešto admiru. Admir sa tom robom prolazi pored drugog muslimana i ovaj kaže, što kupio, jesam, pošto skupio, po toliko vrati, ja ću ti prodati jeftinije. I vrati. Onaj od koga je kupio, kad sazna za to, neće biti ravnodušan. Je li tako? To nas udaljava jedne od drugih. Nakon toga kaže Allahov poslanik alejhi selam, ovo nije u redu. Ovo nije od bratstva. Kaže, wa kunu ibadallahi ihvana. O Allahovi robovi, budite prava braća. Ovo nije. Makar govorili, jesmo braća, ali zavidjeli jednim drugima. Nije to bratstvo. Mrzili se potajno. Jedan drugog mrzimo, a govorimo mi smo braća. Zagrlimo se, kiselo se nasmijemo jedan drugome, rukujemo se i ostalo, odvojimo se jedan od drugoga, svašta u sebi nosimo. I mislimo, to je samo na papiru, to je samo na jeziku bratstvo. Pravo bratstvo ne. Kaže, وَكُونُ عِبَادَ اللَّهِ إِحْوَانَ. Allahovi robovi, budite braća. I pogledajte kako kaže, Allahovi robovi. Ako tvrdite da ste Allahovi robovi, onda budite prava braća, istinska braća. Veže naše obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala za bratstvo. Nemoguće je da budemo dobri robovi, vjernici u Allaha subhanahu wa ta'ala,
mrzeći jedni druge, zavidjeći jedni drugima i slično. Nakon toga kaže, el muslimu ehul muslim, svaki musliman je brat svakom muslimanu. Ne, ja hoću da budem brat s tobom, ne da budem s tobom. Ti se meni sviđaš, ti se meni ne sviđaš. Ne, svaki musliman je brat svakom muslimanu. Odnosno, svaki musliman kod svakog muslimana ima obavezu, ima pravo. Nije to nama ostavljeno na izbor. Svaki musliman, ako se smatraš muslimanom, ne muslimanom koji, opet kažem, u ličnoj karti nosi muslimansko ime, već smatram muslimanom koji je pokoran Allahu. Ako tvrdiš da si pokoran Allahu, imaš obaveze prema drugom koji je pokoran Allahu. Zbog Allaha. Allah subhanahu wa ta'ala nije nama stavio na izbor hoćemo s nekim biti brat po vjeri ili ne, već ako smo vjernici, odmah smo braća jedni drugima, imamo prava i obaveze jedni kod drugih, jedni prema drugima. Innamal mu'minune ihva, samo su vjernici braća. Gotovo je. Ako si vjernik, ako se smatraš vjernikom, onda si i brat. Kao što rođena braća nešto ih veže, imaju određena prava i obaveze jedni prema drugima, isto i vjernici. Ako se smatraju vjernicima, istinskim vjernicima, na jeziku, na papiru, to nas se ne tiče. O tome ne govorimo. Pa kaže, la yadhlimu, ne čini mu nepravdu. Musliman je, svaki musliman je brat svakom muslimanu, ne čini mu nepravdu. Ne može tvrditi da je brat svome bratu muslimanu, da je brat svome muslimanu i veli svome bratu muslimanu, mi smo braća, činimo nepravdu. Wala yakhdhulu, ostavlja ga na cjedilu, kad mu je potrebna pomoć. Kažu, šta kažu, tri osobe ne smiješ nikad zaboraviti. Da te ne bi ujela guja iz iste jazbine. Tri osobe ne smiješ nikada zaboraviti. Onaj ko te je doveo u problem, nemoj da ga zaboraviš ikad. Dovešće te opet ako ga zaboraviš. Onaj ko te ostavio u problemu, mogao ti pomoći, ostavio te u problemu, i nemoj posebno zaboraviti onoga ko te pomogao u problemu. Ko te doveo u problem, ko te ostavio, la yakhdhulu, ne ostavlja na cjedilu. Istinski brat, ne ostavljate na cjedilu. Znaš ono, kažu, volim te, ima Allah, ljubav ima Allah. Tako sveta stvar, tako velika, ogromna stvar danas je postala poštava palica. Kad mu kažeš, znaš šta znači volim te u ime Allaha, to znači ja i ti da smo jedno. Znači nema prepreka između mene i tebe. Na kraj dunjaluka, ako kažem da te volim radi Allaha, desi ti se, ja idem, bez obzira što ne mogu doći. Ali je na meni obaveza da krenem prema tebi. Moj novčanik je tvoj novčanik, moj novčanik, sve. Jedno smo, to je ljubav u ime Allaha. Istinska. Na jeziku samo, na vrhu jezika, ništa ne vrijedi. Wala yahqiru, i ne omalovažava ga, ne ismijava ga. Ne može biti brat drugome, a da se ismijava s njim, da ga omalovažava. U jednom citata stoji i ne laže ga. Ne može ga lagati, je li slično. Zatim poslanik alejhi salatu vesselam kaže, et taqva hahuna, bogobojaznost je ovdje, pa je udario svojom rukom po prsima tri puta. Bogobojaznost je ovdje, bogobojaznost je ovdje, odavde izlazi činjenje dobrih dijela i ostavljanje loših dijela. Odavde. Prije svega, bogobojaznost, strah od Allaha mora da se nastani ovdje, u srcu, u prsima. A onda, dakle, ne na jeziku, ne prizivanjem. Danas, je li tako, kad kažeš nije to u redu, kad kažem ne mogu muslimani na ovakav način da povrate ono što su izgubili, šta ti imaš mi pričat? Ok, ti znaš, možda sam ja bolji kod Allaha. Odmah automatski očekuj takav odgovor. Čim nešto kažeš, govoriš da današnje stanje nije u redu, da muslimani su slabi, moraju se popraviti, šta ti znaš? Možda sam ja bolji od tebe. Znam. Vidim tvoja djela. Vidim tvoje, čujem tvoje riječi. Poslanik alejhi salatu vesselam je rekao, doista u tijelu ima organa koji on zdrav, zdravo je cijelo tijelo. Ono što je u srcu, izlazi na jeziku, izlazi na udovima čovjeka. Neminovno. Ne možeš ti govoriti da si ti dobar, da si ti bolji od drugih muslimana, ne klanjaš, ne postiš, ni. Piješ, psuješ, ti musliman, samo na papiru. Nakon toga opet se vraća, jer je ova stvar posebna.
Pa kaže bi hasbi mri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim, dovoljno je zla čovjeku da omalovaži svoga brata muslimana, da se ismijava, da ni podaštava. Dovoljno je čovjeku grijeha da ga strovali u džehennem. Dovoljno je čovjeku grijeha da bude kažnjavan kaznom koju zasigurno ne može podnijeti. Pa kaže ponovo, kullul muslimi alel muslimi haram, svaki musliman je kod svakog muslimana svet. Ha? Demuhu, njegov život. Wa maluhu, njegov imetak. Wa irduhu, njegova čast. Sveti, nema poigravanja. Kao što nema poigravanja sa životom, kao što ne možeš tuđi imetak, naročito od brata muslimana, otuđiti, isto tako čast. Nema se poigravati. Dakle, poseban hadis. Vidješ ga, ima muslim vjerodostojan, alhamdulillah. Nemojte zavidjeti jedni drugima. Nemojte dizati cijene kako biste naudili jedni drugima. Nemojte mrziti jedni drugi. Nemojte se okretati jedni od drugih. Nemojte prodavati na prodaju jedni drugi. Već budite Allahovi robovi prava braća. Istinska braća. Svaki musliman je svakom muslimanu brat. Ne čini mu nepravdu, ne laže ga, ne ostavlja ga na cjedilu, ne omalovažava ga. Bogobojaznost je ovdje. Odavde izlazi. Ovdje se treba nastaniti bogobojaznost, strah od Allaha i sve ovo. Odavde treba da izađe zavist. Odavde treba da izađe mržnja. Izađe, da nema ovdje. Ovdje treba dođe bogobojaznost. A ne dakle sve ovo prethodno spomenuto. Ne smije da bude kod vjernika. Ha. Pa dakle vidimo da je ovo jedan od posebnih hadisa. Islamski učenjaci su govorili o vrijednosti hadisa mnogo. Dovoljno je, kako uvijek kažem, sadržina. O vrijednosti hadisa govori njegova sadržina. Vidimo dakle da hadis postiče na jedinstvo muslimana, njihovo ujedinjavanje i upozorava na razloge koji vode ka razjedinjavanju muslimana. Kažu, nema korisnijeg hadisa od ovog hadisa. Ima hadisa sa brojnim porukama i poukama od ovog hadisa samo kada bi se razmišljalo o njemu, kako kaže Imam Nevevi rahimehullahu ta'ala. Pa dakle, poruke iz ovoga hadisa nekoliko. Mnogo ih je. Dakle, skratit ćemo. Ima mnogo, ali... Islamsko bratstvo se gradi na ostvarivanju koristi i otklanjanju šteti. Ako hoćemo da budemo braća, musliman, musliman, muslimanka, muslimanka, sestre da budu, moraju nastojati da jedni drugima budu od koristi i da otklanjaju jedni drugima štetu. Prizivati, govoriti, grliti se samo, smiješiti se samo i govoriti mi smo braća, a jedni raditi protiv drugih, potpetljati noge jedni drugima, misliti loše jedni od drugima, od tog islamskog bratstva nema ni i, ni ti be. Znači, bratstvo se gradi na okorištavanju jedni drugih i otklanjanju štete jedni od drugih. Islamsko bratstvo mora biti u ime Allaha. Dakle, i ta korist i ta šteta mora se činiti radi Allaha. U tome će tada biti bereket. Vidimo dakle da islam, također naša vjera, nije samo vjerovanje, nije samo ibadet, već dakle i lijepo obhođenje jednih prema drugima. Islam ne potencira samo na vjerovanje u Allaha i ono što je došlo od Allaha, ne potencira samo ibadet, namaz, post, učenje Kur'ana i slično, već potencira i, pogledajmo, cijeli hadis, a doće i sljedeći 36. hadis, koji govori o pribavljanju koristi i otklanjanju štete od vjernika. Islam postiče i na lijep karakter, lijepo međusobno obhođenje. Vidimo dakle da se islam bori protiv ružnih osobina i njihovog negativnog uticaja, djelovanja, kako na pojedinca, tako i na zajednicu. Hadis ukazuje na strogu obavezu pomaganja brata muslimana. Pa vidimo, dakle, iz ovog hadisa redom šta je sve zabranjeno. Zavist i sve kako je spomenuto. Zavist, zatim neđeš, ta vrsta kupoprodaje, mržnja,
dizanje cijene, okretanje jednih od drugih, sve to dakle strogo zabranjeno. Ne dakle da je to pokuđeno, to je haram, strogo zabranjeno. Zavist je strogo zabranjena, izbjegavanje brata muslimana je strogo zabranjeno, poznati svom hadisi, ali tako? Jedan od hadisa, Ebu Hurere radijallahu talan, ali eto, znamo mi dosta hadisa, ali u praksi, Boga mi, ovaj hadis je opasan, tako? Da se svakog ponedjeljka i četvrtka izdižu ljudska djela. I Allah ih prima. I prima od svih, izuzev od nevjernika, njihova se djela također dižu, ali vraćaju se, Allah ih ne prima, i onih koji su u zavadi, koji su okrenuti jedan protiv drugog, i jedan od drugog, okreću se. Pa Allah kaže, ostavite njihova djela sve dok se ne pomire. Allah ne prima. Sve dok se ne pomire, sve dok se ne pomire. Klanjaš, moraš klanjati, ali nemaš sevapa od svog namaza. Ljudi idu na hadž, s komšijom se nije izmirio. Obavlja hadž, po sunnetu. Nada se hadžu mebruru, nada se oprostu od grijeha, da se vrati kao što ga je majka rodila, čistog od grijeha. A nije se izmirio sa komšijom, ne diže se iznad glave njegov hadž, niti njegov namaz, niti njegov post. Koliko je pedalj. Opasno. Zašto? Zato što to malo pomalo slabi muslimansku zajednicu. Jedan s drugim, treći sa četvrtim, u zavadi slabi nas. A Islam želi od nas da budemo jaki. Ne da bismo drugima činili nepravdu, ne da bismo drugima činili štetu, ne. Da odbijemo od sebe štetu, da odbijemo od sebe nepravdu. Da budemo zbog toga jaki. Vidimo poslanika alejhi salatu vesselam da kaže bogobojaznost je ovdje. I mjerilo među ljudima jeste ta bogobojaznost. Kako rekao, bogobojaznost je ovdje i izlazi odavdje na jezik, na djela. I to je ono po čemu se ljudi vrednuju. Inne akramakum inda Allahi atqakum, kako je došlo u suri Hudžurat, doista kod vas, doista od vas je najbolji kod Allaha onaj koji je najbogobojazniji. Vidimo dakle koliko je opasno malovažiti brata muslimana. Dosta je čovjeku grijeha da se ismijava sa svojim bratom muslimanom. Da ga omalovažava. Da ga ni podaštava. Što se tiče pravila, kako rekao, bratstvo opstoji na pravima i obavezama, a ne na pukim prizivanjima. Kad se žrtvujem za tebe, kad se žrtvuješ za mene, kad znam za tebe, kad znaš za mene. Na pravima i obavezama, a ne na pukim prizivanjima. Brate, kad su rekli Muhammedu ibn Hasanu Šejbani, gdje nam napisaš knjigu o bratstvu i obhođenju? Kaže, napisao sam knjigu o trgovini. Tamo se vidi kakva smo. Napisao sam knjigu o trgovini. Kod dinara i dirhema vidi se kakvi smo braća. Znači onda naše bratstvo nije, radi Allaha, naše bratstvo nije na pravima i obavezama, naše bratstvo je zasnovano na interesu. Osnova je da su život, čast i imetak muslimana sveti. Znači, kaže poslanik alejhi selam, svaki musliman je svakom muslimanu svet. I nama je poznato iz drugih tekstova koliko svet. O Kabo, doista si ti veličanstvena i lijepa i sveta, ali je svetost vjernika kod Allaha svetija od tvoje svetosti. Gdje smo mi spram ovog hadisa? Svaki dan, doručak, ručak, večera, neko je drugi za našim stolom, za našom sofrom. Pa pita, koji je ovo mjesec, koji je ovo dan, koja je ovo zemlja? Ha, radilo se o Mekki, radilo se o Zulhidžetu, radilo se o Bajramu, za kojeg se u drugim hadizima kaže da je najvrijedniji dan kod Allaha. Najčasniji dan kod Allaha je umu nahr, kad se kolju kurbane. E kaže, isto tako je svet, kao što je svet ovaj dan, najbolji dan.
ovaj mjesec, jedan od svetih mjeseci, ovo mjesto, posebno mjesto, Allahu najdraže i kod Allaha najsvetije, tako je sveta krv, imetak i čast vjernika. Allahu sveto, ali ljudima ne. I vidimo, dakle, onaj koji sačuva svoje srce, da će sačuvati i ostale svoje organe bogobojaznosti ovdje. Kod koga se nastani bogobojaznost u srcu, iz njegovog jezika, iz njegovih ruku, izlazit će samo dobra djela, djela pokornosti, a ne loša djela. Pa onaj koji želi da sačuva svoje organe, da sačuva svoj jezik, neka vodi računa o svome srcu, neka prvo sačuva svoje srce. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik. Dova koju je poslanik alejhi selam najčešće učio: O ti koji okrećeš ljudska srca, sačuvaj i učvrsti moje srce u tvojoj vjeri. Otprilike to je, dosta sam skratio, ali eto.